kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume, Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas. Dobro večer, poštovani gledalci, pratite novosti. Podusje rijeke Une danas je premašio 500 cm i raste dalje oko 3 cm na sat. Velike probleme sa poplavama imaju sva naseljena mjesta uz Unu i Savu. U Kozarskoj Dubici zaplavljeno je 37 kuća. Izlijevanje rijeke Une u Kozarskoj Dubici probleme je stvorilo u nebranjenim dijelovima grada uz rijeku. Tokom noći zaplavljeno je 25 domaćinstava špilja, a tokom dana još 12 kuća koje se nalaze u blizini ovog prigradskog naselja. Načelnik opštine Radenko Reljić na terenu je sa građanima i usmjerava mehanizaciju službe koje se trude da spriječe ulazak vode u domove. Dvorišta su već zaplavljena, a nažalost ista sudbina je 2014. godine zadesila domaćinstvo Mirka Tatića. Voda je došla, da kažemo, do praga. Jes, došla do grla, što se kaže, do grla. Samo ja ne mogu protiv prirode, majk, to je... Kako je, tako je, mi ćemo se boriti, razumiješ, da ne uđe u kuć, pa sad... I ako uđe, šta bi? Pa šta bi? Ovako je bilo već. Bilo, 2014. samo je bila voda veća za 34 senata još gore. Sad još nije to alarmantno stanje. To je za sad još dobro. Načelnik Reljić pozvao je građane da ipak predostrožnosti radi zaštite svoju imovinu i podignu vrijednije stvari na više etaže, jer se očekuje rast vodostaja u narednom periodu. Danas je došlo do znatnog pogoršanja situacije što se tiče vode na području Kozarske Dubice. Ovdje na području špilje ima već nekoliko zaplavljenih kuća. Vidite da ljudi brane svoje objekte, da voda ne uđe u kuće. Gore ovaj dio zapadnije prema špilji, znači tu je došlo već do većeg podizanja nivova vode i ljudi, znači, sve će jednim dijelom osjećati od komunikacije, mogu jedno gore preko ovih brda, preko sela da dođu. Mi intenzivno pratimo nivo vodostaja uzvoda, znači gore prema Kostarici, Novom Gradu, prema Bihaću, i ono što mogu u ovom trenutku reći da nije baš povoljna prognoza. Evo sad u ovom trenutku izjednačen je nivo vode ovdje u Dubici i Kostarici, to znači da cijelim vodotokom znatno pojačan taj intenzitet protoka, a ono što nam još daje još lošu prognozu je to da iz Bihaća i Krupe dolazi još veći vodni talas. Tako da realno da ćemo očekivati da ćemo mi otprilike imati sa nekih desetak sati najmanje još neke 20-25 cm vode i po onome što kad poredimo na isti dan 2014. godine vidimo da je ovdje, da možemo očekivati čak i veće vode se u odnosu na 2014. godinu. Ja koristim ovu priliku da sve naše Dubičane pozovem da podiju ipak stvari oni koji žive u nižim dijelama grada, da pogotovo u garažnom prostoru i pomoći tim objektima podignu te svoje stvari koje mogu, da vrijedne stvari, znači sve što može da se podigne na više dijelove objekta. Također pozivam ljude da spreme tečne, odnosno pitke vode, da napune baterije i da suše naše, znači, informacije
da spreme nešto hrane, da se ne bi desilo kao što imamo gore sad u području, gore prema Kostanice, jedan dio kuća je već osušen od vode, tako da imaju samo komunikaciju preko ovih brda i sad traži pomoć. Mi ne možemo tako odjednom reagovati na 100 strana. Evo, ja pozivam znači ljude da se ipak oko toku ozbiljimo i da slušaju zvanične informacije, svi zajedno ćemo pratiti kakav je vodostaj i šta se dešava znači sa naše i sa hrvatske strane. Iskreno se nadam da ne bi trebalo doći do opavljanja grada, ali ovoliki intenzitet vode i ovoliko količinu padavina znači ne pamte najstariji ljudi na području naše grada. Mi već intenzivno radimo po pozivu građana, nekima možemo prići, nekima stignemo, nekima ne stignemo. Sad je od jednog nastala znači ovaj velika panika. A evo, znači ovdje kao što vidite na području ovoga ovdje dijela Špilje, mi radimo koliko možemo i nastavit ćemo da stignemo svaku kuću koliko toliko, bar damo ljudima savjet da se sklone i da ne bi neko ostao, ne daj Bože, vodi ili da neko nastrada. Šef odsjeka civilne zaštite Đuro Trubarac kaže da su bujične pritoke za sada u svojim koritima, dok se na jednom dijelu bilježi porast Binjačke. Vidite i sama ova ta neurologična tačka, to hronični problem naš ovaj Špilja, koji već od kada ja radim, 30 godina, uvijek su dešavanja ista tako, znači i na manjim vodostajima od 400, ovaj, da ne kažem sada već kad je 500. Problem je gore, uzvodno, dolazi određena količina vode, naše su procjene još da bi ovo trebalo sigurno još 30 cm da će una ići. Mi ovdje radimo, ovdje što pokušavamo ovdje sad neke kuće da malo, da bukvalno voda ne uđe u kuće, ovdje to se ovaj dio, ovaj dolje dio niže Špilje, ne može se to ništa odraditi, mi smo to odradili prije nekih 15, 20 godina, ne može se zaštiti taj dio, to je, znači trebalo bi se dignuti na nasip, odnosno da se digne put nekih, na ovih nekih 300-400 metara, da se digne gore, da on bude neka brana od poplava za ovdje. Ovo vamo vidite da ovo je nebranjeni dio u zunu, ali pokušavamo da pomognemo ljudima da ipak voda, ako ikako može, da ne uđe u kuću. 25 kuća, rekao se, otprilike ili više? Jeste, 25 kuća plus ove sada kuće ovdje što vidimo sa strane. Znači ovdje ima oko 12 kuća, to je znači skoro 37 kuća negdje zaplavljeno, uglavnom za sad zaplavljeno, ali ako bude i dalje više gore voda, vjerovatno će biti i ulazit će voda u kuće. Kakva je situacija na ostalom dijelu opštine, kakvi su nam bujične pritoke? Što se tiče ostalog dijela, to je dosta stabilno, nemamo neki intenzitet padavina koji bi bujične vode napravile, tako da su one u koritima i situacija je dosta stabilna, osim, pazim, kažem vam, Mječanica je ovdje, odnosno Binjačka, izvinjavam se, Binjačka je tu, pošto je Sava nju poduprla tu, tako da imamo ovdje porast Binjačke na ovom dijelu, ali moja je procjena da neće biti problema vezano za to. Danas je privremeno bio zatvoren i granični prijelaz Kozarska Dubica – Hrvatska Dubica zbog poplava i na području Republike Hrvatske. Vlada Republike Srpske će sigurno financijski pomoći opštinama koje se bore sa poplavama ovih dana, rekla je Zora Vidović, ministar financija Republike Srpske. Prema njenim riječima, velike su štete u opštinama. Naravno da ćemo pomoći opštinama i to iz budžeta i Fonda solidarnosti. Ne znamo koliko će biti iznos za pomoć jer još ne znamo kolika je šteta. Čim dobijemo te podatke s terena, znaćemo kako da pomognemo, rekla je Vidovićeva. Već sutra o tome biće riječi na sjednici Vlade Republike Srpske, tada ćemo imati više podataka na osnovu kojih ćemo moći donijeti odluke za pomoć, naglasila je Vidovićeva. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik upozorio je da BiH gdje god može zaustavlja Republiku Srpsku na međunarodnom planu, ističući da Srpska i danas poštuje Dejtonski mirovni sporazum i spremna je da poštuje Ustav Bosne i Hercegovine, ali se postavlja pitanje da li je to uopšte korisno. Zašto mi da poštujemo nešto što propada i pokušavamo da branimo, a usput nas okrivljuju da rušimo to što propada, upitao je Dodik. On je naglasio da rat nikakva nije vrsta opcije, ne pravimo pripreme za takvu vrstu priče. Dajte nam priliku da živimo u zemlji u kojoj se Ustav takav kakav je poštuje. Ako nećete, onda ćemo jednog dana zaista morati donesemo odluku da nismo više u BiH, rekao je Dodik. Prema njegovim riječima, ako neki Kristijan Šmit, kojeg Savjet bezbjednosti nije imenovao za visokog predstavnika, nameće zakone po federaciji, možemo pasti na pamet da nametne nešto i za Republiku Srpsku. Ako pokuša da nametne nešto za imovinu, to je recimo dan u kojem bi mogla da se donese odluka o samostalnosti Republike, jer ako vam uzmu imovinu, onda je besmisleno da se dalje nastavi da se egzistira, kaže Dodik. On je napomenuo da Republika Srpska od BiH nema nikakvih dobrobiti ovih 28 godina nakon Dejtona, već samo političko nasilje koje sprovode visoki predstavnici koji su trebali da budu ovdje nekoliko godina nakon građanskog rata.
Otvoren dijalog i naučno sagledavanje komparativnih iskustava jedini je način da se dođe do najboljeg rezultata kada je riječ o zakonskim rješenjima, uvredi i kleveti, istakli su učesnici Međunarodne naučno-stručne konferencije koja je održana u Narodnoj skupštini Republike Srpske u Banja Luci. Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske, Nenad Stevandić, rekao je da na naučnoj konferenciji učestvuju ugledni profesori iz regiona, predstavnici naučne zajednice nevladinih organizacija i medija. Želio bih da ovo bude rasprava na kojoj će se ukazati na neke stvari koje nisu dobre, zašto zakon treba ili ne treba, a da to ne bude dijeljenje političkih ocjena zakona s jedne ili sa druge strane, rekao je Stevandić novinarima prije početka konferencije o temi uvreda i kleveta u pravu Republike Srpske i zemljama regiona. Moderator konferencije Ljubinko Mitrović rekao je da će na skupu biti izloženo 16 referata koji će naučno govoriti o uvredi i kleveti. Govoreći o nacrtu zakona o izmjenama i dopunama Krivičnog zakonika Republike Srpske, Mitrović je ocijenio da u tom zakonskom aktu ima nekoliko stvari koje ne mogu proći, među kojim i neprimjerno visoke kazne za klevetu i uvredu. Ako u trenutnom krivičnom zakoniku ni za jedno krivično djelo nemamo propisane raspone, a ovdje imamo, to je za mene tehnički nije u redu, rekao je Mitrović, dodajući da treba dobro razmisliti i o načinu pokretanja postupka. Profesor Pravnog fakulteta Univerziteta Privredne akademije iz Novog Sada, Zoran Pavlović, ukazao je da u evropskom zakonodavstvu postoji uvreta i kleveta kao krivično djelo, te naglasio da bi ovu oblast trebalo regulisati tako da je uvijek kritika dozvoljena, ali da ne smije da pređe granicu kada postaje krivično djelo. Treba u tom kontekstu i to posmatrati da se napravi što je bolje moguća pravna norma koja će davati pravične rezultate. Samo kroz otvoreni dijalog može se doći do najboljih rješenja, a dok nešto ne počne da se primjenjuje, bez obzira na to kako je normirano, nećemo moći da sudimo na adekvatan način, rekao je Pavlović. Ministar pravde Republike Srpske Miloš Vukelović očekuje da će nakon javnih rasprava biti smanjene novčane kazne za krivična djela protiv časti i ugleda koje su predviđene nacrtom izmjena i dopuna Krivičnog zakonika Republike Srpske. Vukelović je tokom javne rasprave o nacrtu izmjena i dopuna Krivičnog zakonika Republike Srpske u Trebinju rekao da je ta kao i prethodne tri javne rasprave bila otvorena za sve zainteresovane i za diskusiju, da će biti uzeti u razmatranje sve usmene i pismene sugestije dobijene tokom ovih skupova. Na nama je sada da izradimo izvještaj o sprovedenoj javnoj raspravi gdje ćemo obrazložiti sve razloge o prijedlozima koji budu uključeni u tekst prijedloga zakona, ali razloge zbog kojih nismo inkorporirali određene prijedloge, naveo je Vukelović. On je najavio da će nakon toga biti održan niz sastanaka na kojima će biti razmatrani i dostavljeni prijedlozi, da bi na nekom od narednih zasjedanja Narodne skupštine Republike Srpske pred poslanicima mogao da se nađe tekst prijedloga tog zakonskog rješenja. On je rekao da je dio novinarske zajednice bio konzistentan u svojim odlascima s javnih rasprava, da se nisu ni uključivali u rasprave. Danas je posljednji dan nastave za 125 maturanata srednjoškolskog centra Nikola Tesla. Tradicionalno je proslavljen veseljem maturanata uz trubače i pjesmu. Direktor škole Goran Tubić kazao je da će maturanti matursko veče proslaviti u ponedjeljak 22. maja. Ukupljanje maturanata između 18 i 19 časova ispred srednje škole, nakon čega će uslijediti defile kroz centar grada. Potom će se srednjoškolci uputiti u hotel Cepter, gdje će biti organizovana maturska zabava. Prenosimo dijelići atmosfere sa Dubičkih ulica danas, kroz koje su prošli veseli maturanti. Institut za javno zdravstvo Republike Srpske razmatra parametre koji se odnose na trenutnu epidemiološku situaciju u vezi sa eventualnim ukidanjem vanredne situacije u Srpskoj koja je uvedena zbog pandemije virusa korona, rečeno je u ovoj zdravstvenoj ustanovi. Napominju da je trenutna epidemiološka situacija u vezi sa COVID-19 u Republici Srpskoj stabilna. Kada govorimo o ukidanju vanredne situacije, institut u saradnji sa Ministarstvom zdravlja i socijalne zaštite Srpske
razmatra sve parametre u vezi sa trenutnom epidemiološkom situacijom, kao i mjere koje su još na snazi, istakli su u institutu. Vlada Republike Srpske proglasila je 16. marta 2020. vanrednu situaciju za teritoriju Republike Srpske zbog epidemiološke situacije usled pojave virusa korona. Donošenjem ove odluke snage za zaštitu i spasavanje, shodno zakonu o zaštiti i spasavanju u vanrednim situacijama, stavljene su pod komandu Republičkog štaba za vanredne situacije. Svjetska zdravstvena organizacija saopštila je 5. maja da COVID-19 više ne predstavlja globalnu vanrednu situaciju, što je veliki korak ka okončanju pandemije u toku koje je prije preminulo više od 6,9 miliona ljudi. Građani i privrednici u Republici Srpskoj koji s bankama imaju ugovorenu promjenljivu kamatnu stopu na kredite mogu ponovo očekivati rast mjesečnih rata. Takav scenariju na domaćem bankarskom tržištu je neizbježan jer Evropska centralna banka ponovo povećala kamatnu stopu. S ciljem obuzdavanja inflacije Evropska centralna banka je povećala kamatne stope, a takve promjene na našem tržištu mogu utjecati na kredite koji uključuju promjenljivu kamatnu stopu. Do takvih promjena dolazi uslijed promjena međubankarskih referentnih kamatnih stopa koje se koriste za određivanje konačne stope za ugovore promjenljivom kamatnom stopom, što je najčešće Euribor, kazali su agenciji za bankarstvo Republike Srpske. Ni ekonomisti se ne usuđuju iznijeti prognoze kada bi uopšte politika podizanja kamatnih stopa mogla stati. U agenciji za bankarstvo Republike Srpske podsjetili su da su u proteklom periodu aktivno se bavili rastom Euribora i kamatne stope i da su donesene odgovarajuće mjere, a sve u smislu da teret krize ne bude prebačen samo na korisnike kredita, nego da je dio tog tereta podnesu i banke. Odluke agencije su bile pravovremene s ciljem da građanima i pravnim licima pomognemo u vezi s kreditima sa varijabilnom kamatnom stopom. Banke su se u svom poslovanju mjere pridržavale i korigovale ih u skladu sa donesenim propisima, naglasili su u agenciji za bankarstvo. Udruženje penzionera opštine Kozarska Dubica za petak 19. maj sazvali su treću redovnu sjednicu Skupštine udruženja. Na dnevnom redu je razmatranje izvještaja o radu i financijski izvještaj udruženja za prošlu godinu, kao i razmatranje programa rada i financijski plan udruženja za 2023. Sjednica udruženja penzionera održat će se u restoranu Stadiona Borac s početkom u 10 časova. Cijeli pregled servisnih informacija. Dubičke vatrogasci juče su ispumpavali vodu iz podruma stambene zgrade u ulici doktora Mladena Stojanovića, kao i zatvarali vrećama prolaze na gradskom keju. Zbog planiranih radova danas je bez napona od 9 do 12 časova bila trafostanica Školski centar 2, saopšteno je iz elektrodistribucije. Tokom jučerašnjeg dana i prošle noći u hitnoj službi Doma zdravlja pomoć je zatražilo 24 lica. Temperatura vazduha u našem gradu danas je iznosila 14 stepeni Celzija sa relativna vlažnost vazduha 80%. I ove godine pod pokroviteljstvom Banje Mlječanica u našoj opštini održat će se veliki međunarodni turnir u fudbalu. Očekuje se učešće više od 50 ekipa iz Republike Srpske, Srbije, Federacije BiH, Hrvatske i Slovenije, kao i prisustvo mnogobrojnih gostiju i istaknutih sportskih ličnosti. Turnir se organizuje prvog vikenda u junu mjesecu za uzrast od 9 do 12 godina. Održat će se na stadionu fudbalskog kluba Borac 3. juna i ovo je treći turnir ovog tipa u našoj opštini koji se organizuje za ekipe 2011, 2012, 2013 i 2014. godište. Toliko za večeras. Hvala za pažnju. Kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume, Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, Autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava, lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash.
tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, Špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas.